Nema kraja priči o mehanizmu koordinacije. Tema je to koja je zaokupila pažnju domaće javnosti u sedmici na izmaku. Primjedbe na rješenje koje su usaglasili Dodik i Izetbegović sada ima i Čović. Dogovora o mehanizmu još nema, ani naznaka kada će biti usaglašen. Provjerili smo postoji li mogućnost da premijeri Zvizdić i Novalić povuku potpise sa pisma namjere, jer su oni bili uslov za dogovor o mehanizmu koordinacije. Pismo je otpremljeno nakon sastanka Dodik i Izetbegović, no već sutradan bilo je jasno da na priču o mehanizmu nije stavljena tačka, ali jeste na pismo namjere. Za vladu federacije stvar je završena i pregovori sa MMF-om idu dalje. Što se tiče samog pisma namjere, dakle stavljanjem potpisa od dva nedostajuća potpisa predsjedavajućeg gospodina Zvizdića i premijera federacije gospodina Novalića, stekli su uslovi da nakon završenih internih procedura u Vašingtonu, dakle u centrali Međunarodnog monetarnog fonda, što se trenutno dešava, mi sad samo čekamo zakazivanje borda izvršnih direktora MMF-a, što očekujemo i vjerujemo da će se desiti možda čak i u prvoj polovini septembra, vrlo vjerojatno u prvoj polovini septembra. Republika Srpska je na sastanku Dodik i Izetbegović dobila svoje mjesto u mehanizmu, a time i pare MMF-a, uz uslov provođenja reformi. Postizanje dogovora podržali su i europski zvaničnici. Sastanak od nedelje sa Bakirom i Izetbegovićem je bio upravo sastanak koji je na pravo mjesto vratio Republiku Srpsku i to ne može niko da ospori. Mi smo samo riješili koordinacijni mehanizam i evo, aranžman sa MMF i tome bi se trebali svi obradovati. Posebno se obradovao Dodik jer Republika Srpska teško može bez novaca MMF-a. Sada je nezadovoljan Čović koji nije došao na sastanak u Konjic. HDZ traži da svoje mjesto u mehanizmu dobiju i kantoni. Nakon svega Bosna i Hercegovina sada čeka odobravanje proširenog trogodišnjeg aranžmana sa MMF-om teškog 550 miliona eura. Biće to vjetar u leđa za reforme. To je u biti aranžman koji najviše odgovara Bosni i Hercegovini. Dakle, to je aranžman koji pruža podršku u provođenju strukturalnih reformi tokom strukturalnog prilagođavanja. To je ono što se trenutno i dešava. Aranžman je na fonu reformske agende. Aranžman sa MMF-om je deblokiran, ali se još ne nazire dogovor o mehanizmu koordinacije. Izetbegović je uvjeren da će dogovor biti postignut u narednim danima u pregovorima sa vrhom HDZ-a. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je da Bosna i Hercegovina u odlučivanju ne može biti zasnovana na principu 2:1. Ivanić je istakao da nije bilo pametno što su Hrvati isključeni iz posljednjih razgovora o mehanizmu koordinacije, te dodao da je njegov stav da pregovori treba da budu institucionalniji. Mislim da će se sve na kraju riješiti i da će se sve vratiti u normalu, kazao je Ivanić.